Posjet austrijskog kancelara Karla Nehammera dokaz je da međunarodna zajednica nastavlja da vodi računa o Bosni i Hercegovini. Naglasio je ovo visoki predstavnik u BiH Christian Schmidt ponavljajući da u Bosni i Hercegovini nema opasnosti od rata. Sa austrijskim kancelarom sastao se i predsjedavajući Saveta ministara BiH kao i članovi predsjedništva, a razgovarano je o saradnji, posljedicama ukrajinske krize i evropskom putu Bosne i Hercegovine. Kada me u posljednje vrijeme ljudi ovdje pitaju da li se trebaju plašiti jer su trupe EUFOR-a vidljive vani, ja jasno kažem, naprotiv, upravo suprotno. Možete se smatrati sigurnim, upravo zbog toga jer je ovdje EUFOR. Ovdje nema rata, ali postoji teška politička kriza i bit svega jeste ta upravo obaveza političkih predstavnika ovdje da dolaze i da rade. A gospodinu Dodiku se treba reći da treba da se ukine blokada i da će se blokade u stvari otkloniti tek onda kada se bude ne došlo samo na 5 minuta na neki sastanak, nego kada se bude radilo na donošenju odluka i kada se budu donosile odluke. U razgovoru sa gospodinom predsjedavajućim jasno je izražen interes Bosne i Hercegovine, vlade Bosne i Hercegovine da se ova zemlja pozabavi privrednim pitanjima, privrednom stabilnošću, borbom protiv inflacije i da u tom pogledu zadrži mir i stabilnost. Bosna i Hercegovina zna da ima dobrog prijatelja u Republici Austriji, prijatelja koji će graditi i nastaviti da bude most između ove zemlje i Evropske unije. Izazovi sa kojima se suočavamo su glavne tačke i težišta našeg političkog djelovanja. Austrija ostaje naš pouzdan partner u procesu pridruživanja Evropskom unijom, svjesna da je Bosna i Hercegovina napravila mnogo važnijih koraka u procesu pridruživanja i da su stvoreni uslovi da Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status. Obim spoljnotrgovinske razmjene Bosne i Hercegovine i Austrije prelazi 2,5 milijarde konvertibilnih maraka i ima tendenciju rasta. Ono što je sasvim sigurno da se u cijeloj Europi susrećemo sa problemom koji smo mislili da je daleko i davno iza nas, a to je problem inflacije koji prijeti da poništi sve ono dobro što se dešava u našim ekonomijama.